U Kulturnom dnevniku, između ostalog, gledat ćete. Posle 11 godina, grupa Laibach nastupila u Nišu povodom projekcije filma o njihovom koncertu u Severnoj Koreji. U maloj sali umetničkog paviljona Cvijeta Zuzorić otvorena izložba skulptura Milana Kličkovića. U glavnom gradu Čilea, Santiagu, umetnici oslikali murale za slabovide osobe. Pored pozorišnog, u Nišu je u okviru Nišvil Jazz festivala krenuo i filmski program. Na otvaranju je prikazan film Liberation Day grupe Laibach, koja je i održala koncert na tvrđavi u Nišu. Laibach je u Nišu svirao posle pauze od 11 godina. Povod je bio premijera filma Liberation Day koji govori o prvom rock koncertu održanom u Pjongjangu u Severnoj Koreji. Članovi grupe kažu da je boravak u ovoj zemlji bio vrlo zanimljiv, ali da cenzure nije bilo. Tamo je nešto par ovih starih ljudi bilo u funkciji cenzora, to je njihov posao bio, mi smo im dali nešto materijala, ali mogli bi sve cenzurirati pa bi to još uvijek bio Laibach na kraju krajeva, mislim tako. Nije to neka prava cenzura. Imamo mi više cenzure ovdje u zapadnoj Evropi zapravo. Grupa Laibach postoji skoro 40 godina i jedan je od najuspešnijih brendova bivše Jugoslavije. Njihova muzika ima ogroman uticaj na elektroindustrijal scenu. Zbog provokativnog koncepta u Jugoslaviji su 80-ih bili zabranjeni. Bili smo zabranjeni zvanično od 83. do 87. ali sama grupa nije bila zabranjena, bilo je zabranjena upotreba imena. Paralelno sa filmskim festivalom na Nišvilu se igraju i pozorišne predstave. Komad Kraj u One, pozorište iz New Orleansa koji govori o ekološkim problemima, ima i muzičke elemente. Znam da je ružno da podsjećam da je New Orleans grad u kome je džez rođen, ali nama je muzika veoma bitna, ne samo u predstavi, već i u životu. Muzički deo festivala počinje u četvrtak uveče i za 4 dana biće održano 250 koncerata na 20 bina.